3 sata 15 minuta, slušate Radio Beograd 2, ovo je emisija Kulturni krugovi. Proteklog meseca Institut Yunus Emre, Turski kulturni centar u Beogradu, organizovao je dolazak dve savremene spisateljice iz Turske, Nermin Yildirim i Solmaz Kamuran. Danas predstavljamo neke od brojnih aktivnosti ovog instituta. Sagovornik Dragane Kovačević je direktor Yunus Emre instituta, dr. Selim Aslantaš. Institut Yunus Emre osnovan je 2007. godine u Ankari, deo je fondacije Yunus Emre, posredstvom svojih kulturnih centara širom sveta premašuje 40 takvih centara gde predstavlja turski jezik, kulturu i umetnost. Sad Institut Yunus Emre, Turski kulturni centar Beograd, osnovan je 2015. godine. Za početak su to bili kursevi turskog jezika koji su i dalje nastavljeni, ali nastavilo se i drugim. Znači, širenje kulture, upoznavanje sa umetnicima iz svih oblasti iz Turske. Najprije dobro ste došli u našem centru. Belgrad'da enstitüyü, Yunus Emre Enstitüsü'nü açmaktan öncelikle çok mutlu ve bahtiyar durumdayız. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Najprije želim da izrazim svoje zadovoljstvo i sreću povodom otvaranja Instituta Yunus Emre Turskog kulturnog centra u Beogradu. Malumunuz Belgrad sadece bir Sırbistan gibi güzel yemyeşil bir ülkenin başkenti değil, aynı zamanda benim görüşüme göre bir anlamda Avrupa'nın da merkezi konumunda, kalbi konumunda. Kao što i vi znate, Beograd nije samo jedna zelena, prelepa prestonica Srbije, kakva je zapravo i Srbija cela, već i na neki način srce Evrope, jedan od bitnijih gradova u Evropi, u Balkanu. Bu sebeple Yunus Emre Enstitüsü'nü Belgrad'da açmanın bizim açımızdan ayrıca bir özel önemi var. Zbog toga i otvaranje našeg kulturnog centra u Beogradu za nas ima jedan poseban značaj. Dolazak pisaca se zove druženje turskih pisaca sa srpskim čitaocima. To su uglavnom sve autori koji su prevedeni, objavljeni kod nas, tako da publika već mogla nešto o njima sazna. Planovi postoje i dalje, dolazi će i dalje pisci, je li tako? Evet, bu projeye, yani Türk yazarları Sırp okuyucusuyla buluşuyor projesine çok özel bir önem veriyoruz. Bu sebeple bunu uzun vadeli bir proje olarak düşünüyoruz. Da, ovom projektu koji ste pomenuli, druženje turskih pisaca sa srpskim čitaocima, dajemo poseban značaj. Na njega gledamo kao na jedan dugoročan projekat koji ćemo tek da razvijamo. Önümüzdeki sonbaharda 3-4 tane gene eserleri Sırpçaya çevrilen yazarımızı burada konuk edeceğiz. Na jesen ove godine ugostit ćemo još 3 ili 4 imena turska pisca čija su dela prevedena na srpski jezik. Böylelikle şunu amaçlamaya çalışıyoruz. Bizim yazarlarımız zaten Sırp okuyucusu zaten yazarlarımızı tanıyor. Ama onları şahsi olarak, yüz olarak, fiziksel olarak görmek, onlara merak ettikleri soruları sormak, bu imkanı yaratmak bizim için burada asıl mesele. I s tim projektom želimo zapravo ovo da postignemo. Ti turski pisci su poznati srpskoj čitalačkoj publici, ali naš cilj jeste da njih ovde lično dovedemo, da fizički budu prisutni, da se sastanu sa svojim čitaocima lice u lice, da im stvorimo tu priliku da ono što ih je zanimalo možda tokom čitanja ili dok su saznavali nešto o njima, da ih i direktno to i pitaju, od njih saznaju. Ovde je u stvari dominantno i učenje turskog jezika. Kesinlikle. Biz umduğumuzdan daha fazla bir ilgiyle karşılaştık. Biliyor musunuz? Bu sadece bizim ilk yılımız ve bu merkezde de yani Dorçol'da da bulunuşumuzun 4. ayındayız. Ama büyük bir ilgiyle resmi açılışımızın 4. ayındayız. Ama büyük bir ilgiyle karşılandık. Öğrencilerimiz günden güne artmakta. Svakako, čak je i to interesovanje za kurseve turskog jezika premašilo neka naša očekivanja, jer mi smo tek u ovom ovde centru, na ovoj lokaciji, na Dorćolu, već jedno 3-4 meseca i zadovoljni smo odzivom. Isto tako možemo da kažemo da broj učenika raste.